Saudijska Arabija se zvanično pridružila BRICS-u. Ministar inostranih poslova Saudijske Arabije, princ Faisal bin Farhan Al Saud, rekao je u augustu da će ova kraljevina proučiti detalje prije predloženog datuma pridruživanja 1. januara i donijeti odgovarajuću odluku, prenio je Reuters. On je istakao da je grupa BRICS koristan i važan kanal za jačanje ekonomske saradnje. Blok BRICS su ranije činile Brazil, Rusija, Indija, Kina i Južnoafrička republika, ali od 1. januara 2024. godine udvostručen novim članicama – Saudijskom Arabijom, Ujedinjenim Arapskim Emiratima, Egiptom, Iranom i Etiopijom. Ulazak Saudijske Arabije u BRICS dolazi usred geopolitičkih tenzija između Sjedinjenih Američkih Država i Kine i širenja kineskog uticaja na kraljevinu, navela je agencija. Uprkos jakim vezama sa Sjedinjenim Američkim Državama, Saudijska Arabija sve više slijedi sopstveni put i zabrinutosti da je Washington manje posvećen bezbjednosti Persijskog zaliva nego u prošlosti. Kina, najveći kupac nafte iz Saudijske Arabije, predvodila je pozive da se BRICS proširi i postane protivteža Zapadu. Francuska se protivi prisilnom raseljavanju Palestinaca iz Gaze. De Rivière je rekao da su protjerivanje ljudi iz Gaze ili ponovna kolonizacija Gaze teške ideje, dodajući da je od suštinskog značaja stati na kraj vojnoj operaciji, a ne ciljati civile. Francuska neće podržati prisilno raseljavanje Palestinaca iz pojasa Gaze, izjavio je Nicolas de Rivière, stalni predstavnik Francuske pri Ujedinjenim nacijama. Francuska se protivi prisilnom raseljavanju stanovništva. To je vrlo jasno. Nećemo podržati prisilno raseljavanje ljudi. Manje više je očigledno da je pojas Gaze naseljen Palestincima. Naš cilj je da Palestinci mogu nastaviti živjeti tamo u sigurnosti i pod dobrim uslovima. To bi trebao biti prioritet, rekao je de Rivière. To je izjavio nakon što su izraelski zvaničnici pozvali na dobrovoljnu evakuaciju Palestinaca iz Gaze i pozvali mnoge zemlje da prihvate Palestince iz enklave. De Rivière je rekao da su protjerivanje ljudi iz Gaze ili ponovna kolonizacija Gaze teške ideje, dodajući da je od suštinskog značaja stati na kraj vojnoj operaciji, a ne ciljati civile. Palestinci bi trebali moći živjeti u miru u svojim domovima, a bombardovanje civila u pojasu Gaze trebalo bi da se završi. Bolnice, škole su uništene. Želimo da se to završi, naglasio je francuski zvaničnik. Rekao je da palestinska grupa Hamas koristi civilno stanovništvo kao živi štit, krije se po školama, to je istina. Međutim, kad god postoji sumnja, ne biste trebali bombardirati škole, rekao je. Podlačeći potrebu da se zaštiti civilno stanovništvo, de Rivière je rekao da u Gazi živi 2 miliona civila, a ne 2 miliona terorista, prenosi BHRT. Izrael je pokrenuo nemilosrdne zračne i kopnene napade na pojas Gaze nakon prekograničnog napada Hamasa 7. oktobra. Napadi su ostavili pojas Gaze u ruševinama. Oko 60% infrastrukture enklave oštećeno je ili uništeno, a skoro 2 miliona stanovnika je raseljeno. Najmanje 22.185 Palestinaca je od tada ubijeno. 57.035 je povrijeđeno, saopštilo je Ministarstvo zdravstva u Gazi. U napadu Hamasa ubijeno je oko 1200 Izraela. Biden na godišnjici napada na Capitol planira žestoko kritikovati Trumpa. Američki predsjednik Joe Biden obilježit će 3. godišnjicu napada na američki Capitol 6. januara govorom u kojem će naglasiti da je njegov republikanski rival, bivši predsjednik Donald Trump, egzistencijalna prijetnja demokratiji, objavila je Bidenova kampanja. Biden će u subotu govor održati u blizini Valley Forgea u Pensilvaniji, historijskog mjesta bitke američke revolucije, nakon čega će u ponedjeljak posjetiti crkvu Mother Emanuel u Charlestonu u Južnoj Karolini, mjestu gdje je bijeli supermacist 2015. godine ubio 9 ljudi. Predsjednik će naglasak staviti na sve veću prijetnju političkog nasilja. Te dvije posjete predstavljat će do sada najdirektnije napade Bidena na Trumpa i republikance, što će biti promjena tona nakon što je većinu 2023.
godine hvalio svoje zakone i stanje privrede. Izbori iduće godine neće biti samo između suprotnih filozofija vladanja, rekla je šefica predsjednikove kampanje Julie Chavez Rodriguez, dodajući da će se na tim predsjedničkim izborima građani izjašnjavati i o zaštiti demokratije i temeljnih sloboda svakog Amerikanca. Hiljade Trumpovih sljedbenika 6. januara 2021. godine upalo je u Kapitol, središte američke demokratije, u pokušaju da zaustave potvrdu njegovog izbornog poraza. Četvero ljudi poginulo je na dan napada, a jedan policajac dan kasnije. Od tada je četvero policajaca oduzelo život, a u neredima je povrijeđeno 140 ljudi. Trump je suočen sa pravnim procesima zbog pokušaja da poništi rezultate izbora 2020. godine, a savezne države Colorado i Maine zabranile su mu kandidaturu zbog njegove uloge u navodnom poticanju napada na Kapitol. Te zabrane sada su poslane na Vrhovni sud, gdje će vrlo vjerovatno biti ukinute. Trumpovi advokati odbacuju da je on poticao na pobunu. Trump u duelu sa Bidenom ima 2% boda prednosti, 38 u odnosu na 36% aktuelnog predsjednika, no 26% ispitanika još je neodlučno između njih dvojice ili će glasati za nekoga trećeg, pokazuju ankete Reutersa i Ipsos Pulsa. Trump je u velikoj prednosti u republikanskim predizborima, pokazuju to istraživanja. Bidenova kampanja u narednim će sedmicama pojačati svoju aktivnost, uključujući imenovanja direktora u svih 50 saveznih država i plasiranjem reklama. Potpredsjednica Kamala Harris trebala bi također govoriti ove subote na skupu u Južnoj Karolini, a potom na dan Martina Luthera Kinga kasnije ovaj mjesec. Harris će također poslati poruku o prijetnji demokratiji, prenosi agencija HINA.